Prvo interesovanje za flautu i generalno za bavljanje umjetnošću i muzikom javilo se u 9. godini, kada sam u osnovnoj školi prvi put i upoznao i video instrumente, muzičke instrumente. To je bila promocija muzičke škole u Kraljevu, gdje sam dobio interesovanje da se ja upišem i da krenem da se bavim sviranjem flaute, tako da sam položio prijemni ispit i od tad je sve krenulo. Ne. Prvo takmičenje je bilo samo 6 mjeseci nakon upoznavanja i generalno sviranja flaute. To je bilo međunarodno takmičenje Petar Konjović u Beogradu, gdje sam u prvoj kategoriji osvojio drugu nagradu. Nisam imao tremu, što je interesantno, ali je bilo baš uzbudljivo i bila jako konkurencija, pošto su baš bili učesnici iz različitih zemalja i inostranstva, tako da je bio baš veliki uspjeh za mene. Tokom školovanja u osnovnoj muzičkoj školi ostvario sam također zapažene rezultate na republičkim takmičenjima, festivalima muzičkih i baletskih škola Srbije, međunarodnim takmičenjima također, od kojih bih izdvojio međunarodno takmičenje Davorin Jenko u Beogradu, republičko takmičenje muzičkih i baletskih škola također u Beogradu i festival muzičkih i baletskih škola u Pančevu. To su sve bile prve nagrade. I tako nekako je krenulo moje opredjeljenje da nastavim da se bavim flautom. Tada sam upisao, nakon završene osnovne i srednju muzičku školu, u klasi iste profesorke Nevenke Tomašević. Uporedo sa osnovnom muzičkom školom pohađao sam naravno i osnovnu školu, gdje sam ostvarivao također zapažene rezultate i čak sam ušao i uži izbor za dodjelu priznanja za najboljeg učenika škole, ali nisam mogao istovremeno da budem đak generacije obje škole, tako da sam samo dobio priznanje đaka generacije u muzičkoj školi. Ali je to moje interesovanje, pošto sam bio i uspješan jako u muzici, prevagnulo na kraju da se ja opredelim i upišem srednju muzičku. Tu se dešava također zapaženi rezultati i uspjesi na koje sam stvarno ponosan. Izdvojio bih također međunarodno takmičenje Petar Konjović, gdje sam u 4. kategoriji osvojio prvu nagradu. I sa 16 godina sam dobio poziv da učestvujem na Međunarodnom forumu flautista u Luksemburgu. To je bilo prvo iskustvo generalno za mene, rad sa eminentnim profesorima i pedagozima širom svijeta. Tako da sam na taj forum otišao i 2 godine nakon toga kao dobitnik pune stipendije od strane organizatora. Pa to je stvarno bilo nezaboravno iskustvo za mene. Upoznao sam stvarno puno i prijatelja sa kojima i dan danas sam u kontaktu. Radio sam sa eminentnim profesorima koji predaju na univerzitetima širom svijeta i čak sam dobio i tad pozive da nastavim svoje studije, ali sam se ipak opredelio za ovu akademiju i upisao ovdje osnovno. Ja sam moju sadašnju profesorku Laura Leve-Jaksin upoznao prvi put na međunarodnom takmičenju Davorin Jenko, a zatim sam pohađao njene zimske i letnje radionice koje su bile održavane u Novom Sadu i jako mi se dopao i grad prvenstveno i znao sam odmah da ću ovdje nastaviti školovanje. Prijemni ispit se sastojao iz sviranja i teoretskih predmeta, da smo polagali solfeđu i teoriju muzike, sviranje pred komisijom, to isto jako veliki stres malo za nas bio, jer to je neka prekretnica u životu. I tako da ponosan sam isto na taj deo, pošto sam se našao na prvi, sam bio na listi. Nakon završenja srednje škole kreće intenzivni rad i bavljanje flautom na akademiji, samostalno vežbanje, prvenstveno i naravno uz podršku profesora i asistenta, ali prvenstveno samostalan rad i vežbanje. Također, na prvoj godini osnovnih studija sam na osnovu snimka izabran za pohađanje redovnog kursa u Rimu, Flautissimo, koji je održan 2018. godine,
gdje sam radio sa profesorom Marijom Karolijem koji predaje na Univerzitetu u Freiburgu. I mogu da kažem s ponosom da sam jedini izabran iz Srbije. To je bilo samo nas 10 iz celog sveta, Hong Konga, Australije, Slovenije, Češke, baš dosta mladih umjetnika. Pored rada sa profesorom, slušao sam i koncerte eminentnih umjetnika i tu se dobije jako velika motivacija i postreh za dalje bavljenje, pošto kao mladi i nesigurni dalje, znači nam i neki vid podrške drugih i sami ti koncerti gdje dobijemo motivaciju za dalje bavljenje. Na drugoj godini osnovnih studija sam položio audiciju od strane organizatora iz Udina. To je bio festival Ne i Soni Dialogi gdje sam održao celovečernji koncert, recital u crkvi. Tematika programa su bile plesovi i igre, tako da sam u skladu sa tim i izabrao odgovarajući program koji se sastoji od dela od baroka do romantizma i tu sam pokazao i virtuoznost kroz stilske epohe i sviranje na flauti. Sa svojim kolegama sam također nastupao i u orkestru Siman, to je inače orkestar koji okuplja studente sa akademija i u Srbiji i van naše zemlje. Imali smo koncerte u Grožnjanu i u Trstu i radili smo sa dirigentom Romalom Džesijem. Izveli smo također težak program kao mladi muzičari, tako da sam stvarno ponosan na sebi i na svoje kolege. Također, na drugoj godini osnovnih studija sam uspješno položio audiciju za Orkestarsku akademiju Filhademija od strane Beogradske filharmonije, tako da sam nakon toga i pozvan kao gošćući član da nastupam sa njima, što je stvarno velika čast i odgovornost sesti pored tako uspješnih i iskusnih muzičara koji su dosta stariji od mene. Također sam nastupao i sa Vojvođanskim simfonijskim orkestrom, Makris simfonijskim orkestrom, simfonijskim orkestrom u Borislav Pašćan, to je simfonijski orkestar mladih muzičara i to je to od tih orkestarskih iskustva. Pošto generalno učim i nemački jezik, sam video da je Goethe institut objavio konkurs za povodom Svjetskog dana knjige, tako da sam se na taj konkurs prijavio i dobio nagradu od strane Goethe instituta, Austrijske biblioteke i DAD-a dobio nagradu i našao se kao jedini od muzičara. To su mahom bili studenti koji studiraju nemački jezik i književnost. Ta publikacija je objavljena online, može se naći na sajtu Goethe instituta, a također i u prostorijama u Knez Mihajlovoj u Beogradu. Na međunarodnom takmičenju Davor i Njenko, koje je održano od 13. do 21. februara ove godine, sam u kategoriji za piccolo flautu, inače E kategorija, osvojio prvu nagradu. Ove godine je ova kategorija uvedena prvi put u Srbiji i ovo je ujedno i prvo međunarodno takmičenje za piccolo flautu u regionu. Žiri je bio internacionalan i bilo nas troje ove prve godine. Nadam se da će se interesovanje povećati sa godinama, ali stvarno isto veliki uspjeh za mene. Pored nagrade sam također osvojio i kožnu torbicu od proizvođača iz Amerike, a također i na radionici za piccolo flautu. Piccolo studiju u Beogradu sam kao pobjednik takmičenja osvojio drvenu glavu za piccolo flautu od proizvođača Hernandez iz Španije, koja će mi biti uručena u maju ove godine na piccolo vikendu u sali Beogradske filharmonije.
Pa ja sam se generalno istrodio sa flautom. Mogu da kažem da je stvarno neki vid produžetka mene. Stvarno, mi kao duvački instrumenti sviramo više vazduhom i stvarno osjećamo. Kroz flautu generalno ja prikazujem ono što osjećam dok sviram. Tako da, što se tiče razlika, piccolo flauta je slična po tim nekim tehničkim stvarima što se tiče sviranja. Dosta je malo i teža od flaute. Evo da kažem da sam piccolo flautom krenuo da se bavim na drugoj godini osnovnih studija. Kada sam sa koleginicom Anjom Malkov bio prijavljen da nastupam u Grožđanu i u Trstu. I radi potrebe tog orkestarskog projekta nisam imao svoj instrument, tako da sam prvi instrument naručio sa AliExpressa za samo 150 evra. Tad je stigao za 7 dana iz Kine, tako da sam ja i ekspresno naučio da je sviram. A nakon toga sam drvenu piccolo flautu dobio na poklon od Borisa Popovića, inače Srbina koji živi i ima svoju fabriku flauta na Tajlandu. Ja sam video konkurs, neko mini takmičenje, gde se slao CV i snimak i uopšte nisam znao da je on iz Srbije, ali sam se baš obradovao poruci i to na ćirilici, da sam ja pobednik takmičenja i da ću dobiti piccolo flautu. To je stvarno bilo isto jedan srećan trenutak, pošto je piccolo flauta jako i skupa i nije pristupačna za studentski budžet. Sada trenutno najviše se pronalazim u romantizmu i u klasicizmu, ali ne izbjegavam da izaberem i dela savremenih autora koji se također nalaze na repertoarima takmičenja. Sve je proces, sve zahteva i radi vežbanje. Ne mogu da kažem da se u nečemu ne prolazim dobro, ali sve se može navežbati naravno. I ta neka dela koja na prvi pogled deluju da su teška i nedostižna za odsvirati, sve se može navežbati. Iako mi je želja da svoje studije i usavršavanje nastavim u inostranstvu, volio bih da se vratim nazad u Srbiju i da to sve što sam učio i primenim ovde. Mogu stvarno sa ponosom da kažem da je sviranje flaute danas u Srbiji na zavidnom nivou i na svetskom nivou, o čemu govore mnogobrojni uspesi naših mladih muzičara i flautista širom sveta.